Koliko radimo za prolazni dunjaluk? Postavimo sebi pitanje koliko radimo za vječni džennet. Desetine godina radimo da bismo, a pitanje je i hoćemo li doživjeti penziju. Kažu penzija, mirovina. Tako, mirovina. Namiruješ. Lagodnim životom živiš. A ovamo se slomi do tad. Odbijaju ti nema šta. I od leđa i s računa za penziju. A možda je ne doživiš. I opet u njoj možda da živiš dan, dva, godinu, dvije, pet, deset, i opet valja u dva metra bez geometra. A za vječni džennet? Koliko radiš za vječni džennet? Za vječni džennet. Džennet u kojem ima ono što oko nikad nije vidio. Uho nikad za to nije čuo. Razum nikad o tome nije razmišljao. Kaže se u hadisu, samo mjesto koliko zauzme bić jednog od vas u džennetu je vrednije od dunjaluka i svega što je na njoj. Bić, koliki je bić? Uzmi. Eto, nek je ko ovaj sto. Da zauzme prosto. U džennetu je to bolje nego cijeli dunjaluk. Zašto? Zato što ćeš vječno tu biti volan. Prethodnik je jedan upitan da li bi volio da imaš vile, kule, gradove, ali jednog dana moraš umriti. Ili da živiš u kući od ćerpića vječno, kaže vječno, bez obzira u čemu. Samo nek je da se živi. Tamo. A naći ćemo u brojnim kuranskim ajetima da Allah dželle ve ala kada govori o džennetu kaže to je ono za što ste radili, to je nagrada za ono za što ste radili na dunjalku. Koliko nevjernici radi za svoje zablude, koliko mi radimo za svoju istinu. Pitajmo se, zato trebamo raditi za Allahovu vjeru.